Krajem prošle godine vodovod i kanalizacija je u ulici Miki Antića završio radove na rekonstrukciji kanalizacione mreže, nakon čega je bilo potrebno raskopane površine vratiti u prvobitno stanje. Po nalogu ZIG-a, radnici puta su najpre na deonici od ulice Žarka Zrenjanina do trga Ferenca Fehera izvršili radove na asfaltiranju kolovoza, nakon toga počeli su radovi na uređenju i drugog dela ulice, odnosno poteza od ulice Žarka Zrenjanina do trga Galerije. Ovi radovi bili su nešto kompleksniji, kažu iz ZIG-a, jer je radi očuvanja autentičnog izgleda na kolovoz vraćena sitna kamena kocka. Iako će se ulica Miroslava Antića ponovo otvoriti za saobraćaj, još uvijek nisu završeni svi radovi jer će se narednih dana asfaltirati kućni prilazi i izvršiti sanacija oštećenih delova trotoara. Ono što će obradovati stanovnike u ulici Vase Stajića, kao i vozače, jeste informacija da će sljedećih dana početi asfaltiranje kolovoza u ovoj ulici, odnosno vraćanje raskopanih javnih površina u tehnički ispravno stanje. Kamena kocka je postavljena, kao što rekoh, pre nekoliko dana, ali su nastavljeni radovi po dodatnom nalogu nadzornog organa koji se odnose na popravku kolskih prilaza stambenim objektima u ovom delu ulice. Dogovoreno je da danas ipak ulica bude puštena za saobraćaj, s tim što i dalje na snazi upozorenje vozačima da se dodatni radovi na kolskim prilazima rade pod saobraćajem i da još uvek obraćaju pažnju na postavljenu signalizaciju radi bezbednosti radnika. Uporedo sa okončanjem radova u ulici Miki Antića, putari su završili i drugu fazu radova na jednoj od najprometnijih raskrsnica, uglu bulevara Oslobođenja i Cara Lazara. Postavljanjem završnog asfaltnog sloja, druga faza radova, tačnije druga četvrtina ove raskrsnice, će biti reparirana i praktično puštena u saobraćaj. Tokom prepodnevnih sati radit će se na obeležavanju horizontalne signalizacije i već oko podne ova raskrsnica će biti puštena u saobraćaj.